Zahvaljujući sporazumu između predsjednika Vučića i predsjednika Putina, Vojska Srbije se oprema, Vojska Srbije jača. BRDM-2, oklopno vozilo pešadije koje nam je zaista bilo neophodno, pokazuje svoje kvalitete, svoje karakteristike i svi pripadnici Vojske Srbije koji rade na njemu su zadovoljni onim što su mogli da urade i nauče. Ono što je najvažnije jeste da su svi naši pripadnici osposobljeni, obučeni, vredni, rade, visoko su motivisani da savladaju i ovo sredstvo. Vojska Srbije može za sebe da kaže da je svakim danom sve jače.